Dobar dan, poštovani gledalci, vi pratite Hroniku radio televizije Gradiška. Iz sadržaja današnje emisije izdvajamo. Sve više slučajeva nasilja u porodici. U Gradišci oko 7300 građana bez zdravstvenog osiguranja. MUP Srpske realizuje kampanju Stop prosjačenju. Borba protiv rodno zasnovanog nasilja u Bosni i Hercegovini morala bi, pored pomoći žrtvi, da se usmjeri i na izvršioce koji trebaju proći rehabilitaciju kako više nikad ne bi bili nasilni, a na što oni rijetko dobrovoljno pristaju. To je potvrđeno iz više nadležnih institucija iz kojih poručuju da nasilnici uglavnom ne žele da idu na stručan tretman, a pritom i poriču da imaju problem. Počinioci nasilja pristaju na rad liječenja u institucijama, uglavnom u situacijama kada je izrečena obavezna mjera liječenja. Nažalost, rijetke su situacije da se počinioci nasilja javljaju sami, odnosno da samostalno uoče da imaju problem sa impulsivnim ponašanjem te da potraže pomoć, rekli su iz Centra za zaštitu mentalnog zdravlja pri Domu zdravlja Banja Luka. Broj prijava nasilja u porodici na području Gradiške iz godine u godinu je veći, podaci su Gradiškog centra za socijalni rad. Najčešće žrtve nasilja i dalje su žene. Centar za socijalni rad Gradiška svake sedmice zaprimi najmanje jednu prijavu koja se odnosi na nasilje u porodici, odnosno psihičko, emocionalno, fizičko, seksualno zlostavljanje i uznemiravanje, ograničavanje slobode kretanja, prijetnje, ucjene i sve druge oblike ponašanja koji ugrožavaju život, zdravlje i bezbjednost lica. Nasilje u porodici je sve prisutno. I statistički pokazatelji s kojima ovaj centar raspolaže da je broj prijava nasilja u porodici iz godine u godinu sve veći. Mi tu sad sa sigurnošću ne možemo reći da li je to stvarni pokazatelj povećanja nasilja u porodici ili žrtve nasilje prepoznaju i kao takvoga prijavljuju. Činjenica je da je tamna brojka neprijavljenih slučajeva nasilja u porodici znatno veća od onih podataka s kojim mi raspolažemo. Ono što želim da kažem da mi negdje na sedmičnom nivou zaprimimo bar jednu prijavu nasilja u porodici iz policijske stanice Gradiška sa procjenom rizika i sa zahtjevom da im dostavimo socioanamnetičke podatke za počinioca i porodicu kako bi formirali predmet i proslijedili ga tužilaštvu. Iako su nasilju izloženi i muškarci i žene, najčešće žrtve porodičnog nasilja su i dalje žene. Kada govorimo o ženama žrtvama nasilja u porodici, najčešće je tu fizičko nasilje koje je uvijek praćeno psihičkim nasiljem i uznemiravanjem, odnosno zlostavljanjem. Ono što treba reći je da je taj oblik psihičkog uznemiravanja vrlo teško prepoznati i žrtva ga ne može lako dokazati jer nema fizičke povrede, modrice, ozljede, a fizičko zlostavljanje dugoročno ostavlja trajne posljedice na uopšte psihofizičko funkcionisanje žrtve nasilja. Jedini način zaštite od nasilja je prijaviti nasilje i zatražiti pomoć nadležnih institucija. Svaka žrtva nasilja u porodici može zatražiti i treba zatražiti svoju zaštitu prije svega kod Ministarstva unutrašnjih poslova, policije, tužilaštva, Centra za socijalni rad i druge ustanove socijalne zaštite, u zdravstvenim obrazovnim ustanovama. Pomoć mogu zatražiti i kod nevladine organizacije Udružene žene. Oni imaju svoj SOS telefon 1264 koji je anoniman i besplatan, dostupan je žrtvama nasilja 24 časa i one tu mogu dobiti psihološku podršku i pomoć, mogu dobiti informacije o svojim pravima i o procedurama zaštite svojih prava kod institucija. Trinićeva je istakla da svaki oblik nasilja ostavlja dugoročne posljedice, prije svega na psihičko funkcionisanje same žrtve. Nasilje u porodici u Republici Srpskoj od 2020. godine nije samo prekršaj, već krivično djelo, a obaveza policijskih službenika je da po svakoj prijavi nasilja procijene rizik na osnovu utvrđenih kriterija kako bi se spriječilo ponavljanje nasilja ili nekog drugog težeg krivičnog djela. Na području Gradiške trenutno je 7300 lica bez zdravstvenog osiguranja. Podaci su Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, poslovnica Gradiška. Iz fonda navode da je povećan interes građana i poslodavaca za regulisanje statusa zdravstvenog osiguranja i da se taj broj mijenja iz sata u sat, zbog čega se broj neosiguranih lica smanjuje.
Odluka Vlade Republike Srpske po kojoj je omogućeno da svi građani imaju zdravstveno osiguranje bez obzira na uplatu istekla je 1. avgusta. Budući da se cijeli zdravstveni sistem finansira od redovne uplate doprinosa, veoma je važno da poslodavci plaćaju doprinose. Na području opštine, odnosno grada Gradiška, trenutno je negdje otprilike oko 7300 ljudi neosigurano, ali evo, kažem, svakodnevno nam dolaze i tražimo način kako da ih osiguramo. Mnogi nisu ni znali da im jednostavno zdravstveno osiguranje nije regulisano kako treba, odnosno da nisu prijavljeni na zdravstveno osiguranje i sad se to reguliše. Znači, bez obzira na to da li poslodavac plaća doprinos, ima nekih, da kažem, administrativnih propusta, pa se to sad se polako reguliše i dovodi se u neke normalne neke tokove. Za oko 3 godine trajanja vanredne situacije finansirana je zdravstvena zaštita za sve građane, a sve je to fond koštalo oko 150 miliona konvertibilnih maraka. Period od 3 godine, 3,5 godine, dug vremenski period, tako da je bilo, da kažem, gotovo i za očekivati da će biti puno i propusta i grešaka, jer jednostavno radilo se tako kako se radilo, mnogi stvari se nisu možda ni kontrolisale, da kažem, vanredna situacija. Sad se vraćamo u normalne tokove i obaveza svih poslodavaca je da prijave i da plate doprinose za svoje radnike, na kraju krajeva to je i krivično djelo. Jer se dešava da je praktično nepružanje zdravstvene zaštite samo posljedica, a uzrok je u stvari u neplaćanju doprinosa za zdravstveno osiguranje. Jer na taj način, vjerujte mi, dovodi se u pitanje kompletan zdravstveni sistem, funkcionisanje, ne samo pravo na zdravstveno osiguranje nekog pojedinačnog radnika koji je zaposlen kod poslodavca koji ne plaća doprinose. Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske od 1. avgusta finansira samo zdravstvenu zaštitu za građane koji su na jedan od zakonom predviđenih osnova prijavljeni na osiguranje i za koje se redovno uplaćuju doprinosi. Čak je uvedena ova kategorija 4 i više djece, porodice sa 4 i više djece imaju pravo na zdravstveno osiguranje. Tako da osiguranik, dakle lice u radnom odnosu, može da osigura svoje članove porodice. Sad imamo situaciju da čak i vanbračni partner može da bude osiguran preko svoga vanbračnog druga koji je u radnom odnosu. Naravno, uz uslov da su plaćeni doprinosi. Imate situaciju, djeca školskog uzrasta moraju biti osigurana preko roditelja. Porodilje ili trudnice koje su u radnom odnosu moraju biti osigurane isključivo preko svog poslodavca i moraju biti plaćeni doprinosi. Ako nisu plaćeni doprinosi, nemaju pravo na zdravstveno osiguranje. Samo po tom osnovu što su porodilje ili trudnice, odnosno što su djeca ili što su lica, ne znam, oboljela od dijabetesa ili nekih malignih bolesti, ratni vojni invalidi. Ukoliko nemaju ni jedan od osnova za sticanje svojstva osiguranika, niti kao član porodice osiguranika da steknu svojstvo osiguranog lica, onda su propisani dopunski osnovi, tako da je nemoguće praktično da se ne nađe bilo kakav osnov među ovim dopunskim osnovima. Pa to su djeca školskog uzrasta, lica preko 65 godina starosti, lica oboljela od malignih bolesti itd. Znači, nemoguće je gotovo da se ne nađe način za zdravstveno, da se neko zdravstveno osigura u skladu sa ovim novim zakonom o obaveznom zdravstvenom osiguranju. Građani status zdravstvenog osiguranja mogu provjeriti ukoliko posjete poslovnicu fonda ili na internet stranici Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske u linku e-servis. Potrebno je da se unese broj elektronske kartice i jedinstveni matični broj i ukoliko status osiguranja bude da, odnosno potvrdan, to znači da osiguranik ima osiguranje, odnosno uplaćene doprinose. Univerzitet u Banja Luci objavio je danas konkurs za upis studenata u drugom upisnom roku. Za upis u prvu godinu prvog ciklusa studija ima mjesta za 1089 studenata. Najviše slobodnih mjesta, 273, ima na Medicinskom fakultetu, 130 na Prirodno-matematičkom, Filološkom 108, Mašinskom 80 i Fakultetu političkih nauka 79. Na Elektrotehničkom fakultetu slobodna su 62 mjesta, na arhitektonsko-građevinskom, geodetskom 59, poljoprivrednom 52,
filozofskom 48, pravnom 39, te po 38 na rudarskom i tehnološkom fakultetu. Na Akademiji umjetnosti su 33 slobodna mjesta, a po 13 na ekonomskom i fakultetu fizičkog vaspitanja i sporta. Prijavljivanje kandidata za upis traje od 28. avgusta do 1. septembra, a polaganje prijemnih ispita je 4. septembra u 9 časova, saopšteno je iz Banjalučkog univerziteta. Objavljivanje rezultata prijemnih ispita je do 6. septembra u 14 časova, a upis od 11. do 15. septembra. Na Akademiji umjetnosti polaganje prijemnog ispita je od 4. do 8. septembra. Rezultati za upis bit će poznati do 8. septembra u 16. časova, a upis od 12. do 15. septembra. Ministri unutrašnjih poslova i uprave i lokalne samouprave Republike Srpske Siniša Karani i Senka Jujić potpisali su danas sporazum o elektronskoj razmjeni podataka i tehnički protokol o elektronskoj razmjeni podataka u postupku izdavanja ličnih dokumenata iz nadležnosti Ministarstva unutrašnjih poslova. Iz MUP-a Srpske je saopšteno da je ovaj sporazum novi korak ka poboljšanju usluga za građane jer će se ubrzati postupak izdavanja ličnih dokumenata. Sadašnji postupak provjere podataka za lice koje podnese zahtjev za izdavanje ličnih dokumenata između matičnih službi i organizacionih jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova odvija se uz učešće matičara koji u tom postupku ručno unose podatke u aplikaciju putem koje se dobijaju odgovori na zahtjeve MUP-a. Unapređenje postupka ogleda se u tome što će ručna provjera podataka zamijeniti automatskom, a to znači da nadležna organizacijona jedinica MUP-a nakon što primi zahtjev lica za izdavanje ličnog dokumenta može odmah elektronskim putem zatražiti provjeru podataka o tom licu i odgovor dobiti automatski u roku od nekoliko sekundi, navodi se u saopštenju MUP-a Srpske. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske do 10. septembra ove godine realizuje kampanju pod nazivom Stop prosjačenju. U policijskoj upravi Gradiška ističu da će pojačati prisustvo na terenu te preventivnim i represivnim radom uticati da se tokom kampanje ostvari osnovni cilj – djeca maksimalno zaštite. Sticanje materijalne koristi na osnovu samilosti prema osobama koje se bave prosjačenjem, a naročito prema djeci, svakodnevna je pojava u mnogim sredinama. Prosjačenja nije pošteđena ni Gradiška. Licima koja navode na prosjačenje interesantna je destinacija za laku zaradu, jer se nalazi na ulazu u Evropsku uniju i njome u vrijeme praznika i ljeti cirkuliše veliki broj putnika. Život i rad djece na ulici, njihovo prosjačenje, bez obzira da li je pod prisilom ili iz potrebe, posljedica je povrede prava na zaštitu od bilo kojeg oblika zlostavljanja, zanemarivanja i nemarnog odnosa, podsjećaju u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske. Cilj kampanje jeste da zaštitimo prava djece, da djeca ne učestvuju u prosjačenjima i da se ne može podvesti pod razlog u prosjačenjima da je potreba za boljim životom, da je to neki način ili stil života. Djeca moraju biti zaštićena od svakog vida nasilja, pa između ostalog i ekonomskog eksploatisanja. Djeca moraju imati svoja prava na zdravo odrastanje, djeca moraju imati prava na svoje školovanje, djeca moraju upražnjavati sva svoja ostala prava, a koje im se uskraćuju samim tim ako se navode na prosjačenje. Osim preventivnog rada, kroz uočavanje i identifikaciju lica koja se bave prosjačenjem, te uključivanjem ostalih službi u rješavanje ovog problema, policijski službenici Policijske uprave Gradiška djelovaće i represivno. Radi se o prekršaju člana 26 Zakona o javnom redu i miru, Zakona Republike Srpske. Radi se o prosjačenju gdje imamo sankcije u vidu lica koja prosjače ili navode druga lica na prosjačenje. Radi se o novčanoj kazni u iznosu u rasponu od 200 do 800 maraka. I imamo, drugi stav istog člana koji se odnosi na navođenje na prosjačenje kako djece, tako i duševno oboljelih lica, lica koje imaju zaostala u mentalnom razvoju. Tu je rigoroznija sankcija, to je novčana kazna od 400 do 1200 maraka,
a i kazna zatvora do 40 dana. U Gradišci je zbog činjenja ovog prekršaja u prvih 7 mjeseci ove godine sankcionisano 28 lica, mahom punoljetnih osoba. U prošloj godini na području policijske uprave Gradiška identifikovano je i sankcionisano 68 izvršilaca. U slučajevima gdje su zatečena maloljetna lica u vršenju prosjačenja, sankcionisani su roditelji, odnosno staratelji djece. Pred kraj Gradiške hronike vremenska prognoza. U Gradišci će sutra biti pretežno sunčano vrijeme uz prolaznu oblačnost sredinom dana. Jutarnja temperatura bit će oko 19, a najviša dnevna do 29 stepeni Celzijusovih. Bilo bi to sve što smo vam pripremili i za ovo izdanje Gradiške hronike. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.